Tokom noći izveden je žestok napad po ciljevima na teritorijama koje kontroliše ukrajinska vojska. Na meti je bio od fronta 1000 km udaljen Lavov, tačnije oblast železničke stanice. Glavna železnička stanica Lavov je glavno transportno i logističko čvorište za transport oružja, opreme i municije iz poljskog Rzeszowa. Samo od početka avgusta na aerodrom ovog poljskog grada sletelo je najmanje 40 vojno-transportnih aviona sa teretom za ukrajinsku vojsku. To su uglavnom bili terete iz Britanije i američkih vojnih baza u Evropi i na Bliskom istoku. Također, brojni strani plaćenici i vojni instruktori šalju se u Ukrajinu linijom Rzeszów-Lavov. Udari su izvršeni hipersoničnim raketama Kinžal, bar dve rakete. Prema ruskim izvorima eliminisana je velika grupa stranih boraca. Prema određenim izvorima napadi su izvedeni na području stanice dok se kroz nju provozila još jedna velika pošiljka vojnog tereta. To indirektno potvrđuje ponovljena detonacija. Oružane snage Ukrajine tokom noći su svojim sistemima PVO intenzivno pokušavale da presretnu ruske projektile. Ukrajinci navode da je u napadu bilo i civilnih žrtava. Regionalni guverner Maksim Kozicki je naveo na Telegramu da je u napadu pogođeno nekoliko stambenih zgrada blizu glavne železničke stanice i da među poginulima ima civila. Grad Lavov je od početka ruske invazije bio relativno pošteđen, ipak energetska infrastruktura regiona više puta je bila oštećena i grad je nekoliko puta bio na meti dronova i projektila. Iz analize informacije sa obe strane proizilazi da su Rusi, pored hipersoničnih raketa Kinžal, koristili krstareće projektile H-101 i H-22, verovatno i balističke rakete Iskander-M. Lokalni telegram kanali izveštavaju o napadu u Lucku. Dejstvovano je po vojnim objektima i u Odeskoj, Kijevskoj i Harkovskoj oblasti. Serija eksplozija desila se u Sumiju. Tamo su jedinice ukrajinske vojske gađene balističkim projektilima. Na meti napada bili su ciljevi poput komandnog mesta i centra veze koji su ukrajinske snage koristile za koordinaciju akcija tokom invazije na Kursku oblast. Poljska je podigla vojne avione po treći put za 8 dana kako bi osigurala bezbednost svog vazdušnog prostora. Dan ranije, Rusi su sa dve balističke rakete razneli centar za obuku veze u Poltavi u najsmrtonosnijem napadu ove godine. Podaci o broju žrtava variraju, s obzirom da je veliki broj ostao zatrpan u ruševinama. Evidentno je da je u napadu stradao veliki broj ljudi, vojnika, oficira, verovatno stranih instruktora. U ovom centru Šveđani su obučavali posade Zavakse S-100B Argus. Dve letelice su donirane kao vojna pomoć Kijevu. Pred kijevskom administracijom su teški dani. Vladu očekuje ozbiljna rekonstrukcija. Dmitro Kuleba podnio je ostavku na mesto ministra spoljnih poslova Ukrajine. Ranije je ostavku podnijela i potpredsjednica vlade Ukrajine i ministarka za reintegraciju privremeno okupiranih teritorija Irina Vereščuk. Vrhovna rada primila je ostavke više ministara, dok je sam Zelenski smenio Rostislava Šurmu, šefa kabineta predsjednika. Očekuju se rokade i u vojnom vrhu. Dok Ukrajinci pokušavaju da učvrste položaj u Kurskoj oblasti, Rusi krče put dublje u istočnu Ukrajinu, napadajući ukrajinske snage na liniji fronta i u pozadinskom području. Na meti su ukrajinske rezerve koje se šalju na Pokrovsk. Reč između ostalog o rezervnim jedinicama koje su prebačene iz Krivog Roga, iz Zaporoške i Hersonske oblasti. Istovremeno izvršeni su udari po ciljevima u samom Krivom Rogu. Prva jedinica oružanih snaga Ruske federacije ušle su u Ugledar. Nakon širenja bočnih linija kod Pavlovke i presecanja puteva na više mesta severno od grada, Rusi su krenuli u juriš na grad. Sada, kada Ukrajina pokušava da zaustavi ruske prodore u Donbasu, iskusne jedinice su povučene iz Ugledara i upućene na Selidovo i Pokrovsk. Očigledno je ruska komanda prepoznala trenutak i odlučila da materializuje jednu od najvećih pobeda ovog leta, koja može imati i strateške posljedice. Grad je godinama bio neosvojiva tvrđava za Ruse. Pad Ugledara bio bi najveći poraz oružanih snaga Ukrajine ovog leta.